Gost dnevnika je predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta, sa kojim razgovara Marija Savić-Stamenić. Marija, izvoli. Vlado Kmalati. Dobro jutro, gospodine Linta. Dobrodošli u dnevnik. Kakve slike vi danas očekujete da stignu iz Hrvatske? Mnogi ovih dana ocenjuju da Hrvatska sa manje euforije ove godine obeležava godišnjicu Oluje. Sama činjenica da neće nastupiti na Kninskoj tvrđavi Thompson, nego prljavo kazalište. On će nastupiti u Slunju. To je za mnoge pokazatelj da je došlo do tog spuštanja lopte. Vi se ne slažete? Ne, ja se ne slažem sa tom konstatacijom koju je iznio hrvatski analitičar Žarko Puhovski. Mi ćemo i ove godine, kao i prethodne godine na Kninu, imati najviše hrvatske zvaničnike koji će govoriti da je Oluja tobože bila politički opravdana akcija, da je ona bila etički čista i da je ona bila briljantna oslobodilačka akcija. Neće se pominjati srpske žrtve, veličit će se hrvatski komandanti od kojih značajan dio njih je okrvario ruke, bilo direktno, bilo kao nalogodavci zločina srpskim civilima i zarobljenicima. Također imamo i dalje skandaloznu činjenicu da Marko Perković Thompson, prustaški pjevač koji je pjevao klanju Srba, neće pjevati u Kninu, nego će pjevati u Slunju, gdje su Srbi 1941. godine doživjeli strašan genocid kao i svim drugim dijelovima NDH i to o trošku Hrvatske države. Zamislite, često postavljam to pitanje, da u Srbiji imamo pjevača, a srećom nemamo ga koji pjeva o klanju Bošnjaka, Hrvata ili Albanaca, pa Evropska unija bi uvela sankcije i Srbija bi bila sterilizovana u čitave međunarodne zajednice. Da, ono što se dešavalo prethodnih godina na tim koncertima Thompsonovim bilo je zvikivanja ustaških parola, čuo se govor mržnje i slično. Međutim, Thompson je za to bio kažnjavan sa nekih 50 evra za dobio je prekršajnu prijavu. Thompson je samo posljedica opšteg stanja u Hrvatskoj. Šta očekivati drugo da se okupi 80 ili 100 hiljada ljudi na koncertu Thompsona kada hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović kaže da obožava Thompsona i da njegove pjesme pušta svoje djeci. Kada hrvatski zvaničnici idu u Blajburg i polažu cvijeće poginulim, odnosno ubijenim ustašama na jednu spomen ploču gdje stoji ustaška šahovnica i gdje piše o spomeni slavu poginulim hrvatskim vojnicima. Šta očekivati kada 8 mjeseci hrvatska vlada ne može ili neće da skloni ploču iz balkanskog Auschwitza i Jasenovca gdje je ubijeno stotine hiljada Srba, a na kojoj stoji ustaško slovo U. Kad imate niz spomen ploča ubijenim ustašama u Kutini, Sisku i tako dalje. Dakle, kad imate od 1993. godine skandaloznu činjenicu da je Hrvatski sabor donio odluku da se preživjelim ustašama isplaćuju penzije, dakle pune 24 godine. Ali ta penzije, stanarska prava i sve ostalo, mogućnost da saznaju šta je sa onima koji su nestali, nemaju ljudi koji su izbjegli iz Hrvatske. Njihova prava su, o njima se praktično ne može ni govoriti. Gotovo da ih nema. Suština problema jeste što je Evropska unija dozvolila da Hrvatska postane njen član, a da istovremeno nije insistirala dok je Hrvatska pregovarala o poglavlju 23 ljudska prava i pravosuđe, da svi ti problemi stotina hiljada proteranih Srba iz Hrvatske se izvuku ispod tepiha, stave se na sto i da se pronađu pravična trajna rješenja. Hrvatska je sad član Evropske unije, reflektori nad Hrvatskom su ugašeni. Ja se plašim da će proći još dugo vremena dok ti problemi dođu na sto i da se njima rješavati. Šta mora da se dogodi? Mi govorimo godinama već o tome. Dakle, propuštena je ta šansa kada je Hrvatska ulazila u Evropsku uniju. Šta sada? Imaju li ti ljudi ikakvu nadu da će njihovo, oni su ostali dakle i bez stanova, i bez penzija, i bez svoje imovine. Imaju li ikakvu nadu da će se nešto desiti, da će njihov pravi biti ostavljeno? U Hrvatskoj nema apsolutno nikakve političke volje da se riješe imovinska stečena i sva druga prava stotina hiljada proteranih Srba i niza drugih očinjenih građana. Ključni problem jesu dvostruki standardi međunarodne zajednice, odnosno Europske unije i Amerike. I dalje je na snazi lažna teza punih 27 godina da je Srbija glavna krivac za oružane sukobe 90. godina, da je srpska strana agresorska i zločinačka, da su Hrvati, Bošnjaci, Albanci tobože nevine žrtve koje su vodile osvobodilačke ratove. Tek i ako bi Brisel, Berlin i Vašington promijenio svoju politiku i uspostavio iste standarde
na prostor bivše Jugoslavije i u odnosu prema ratnim zločinima, i u odnosu prema ljudskim pravima, i u odnosu prema žrtvama, mogli bi se očekivati da ti problemi dođu na sto i da se pronađu pravična trajna rešenja kao ključni preduslov zaista trajnog mira i stabilnosti i pomirenja na ovome području. Imali ikakve naznake da bi to moglo da se dogodi? Analitičar kojeg ste pomenuli na početku, Žarko Puhovski, kaže da se Nemačka sada okrenula ka Srbiji, a da je bila uvek okrenuta prvenstveno ka Hrvatskoj. Njemačka pokazuje poštovanje prema Srbiji, prema srpskom rukovodstvu koje vodi jednu ozbiljnu i principijalnu politiku, ali to još uvijek nije dovoljno. Potreban je jasan znak i Berlina i Brisela Hrvatskoj da je njeno ponašanje neprihvatljivo, da ona mora da ispoštuje preuzete obaveze iz ugovora o pristupanju koje se tiču rešavanja ovih brojnih problema, poštovanja Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina kojima se Srbima garantuje korištenje ćirilice u javnom životu i srpski jezik i obaveze da sankcioniše sve ratne zločine i da ulaže u ekonomski razvoj krajiškog područja. Da, bez jasne poruke Brisela, Berlina i Vašingtona, Hrvatska to sama nikad neće učiniti. Da, to je za kraj svakako ne najmanje važno. 22 godine posle Oluje imamo na stotine hiljada izbeglih i raseljenih, hiljade žrtava, međutim samo jedna pravosnažna presuda za sve te zločine, ako se ne varam. To jasno pokazuje da Hrvatska nije zaslužila da bude član Europske unije, da hrvatsko pravosuđe nije ni nezavisno, ni nepristrasno, ni profesionalno. To je etnički motivisano pravosuđe koje je u funkciji cementiranja etničkog čišćenja Srba. Podsećam, u prethodnih 22 godine 165 uhapšenih Srba na osnovu hrvatskih poternica. Vodi se politika zastrašivanja Srba. Evropska unija na to ćuti. Evropska unija ćuti na otvornu rehabilitaciju ustaštva i ustaške politike bez, ponavljam, radikalne promjene politike Evropske unije i Vašingtona, odnosno SAD-a. U Hrvatskoj neće doći do suočavanja jer u Hrvatskoj nema unutrašnje snage da se Hrvatska suoči sa svojom zločinskom prošlošću i stotinama hiljada svojih državljana prizna i poštuje osnovna ljudska prava. Evropska unija i međunarodna zajednica. Hvala vam na razgovoru za RTS. Hvala vama.